Prve fotografije doprle do javnosti pokazuju izuzetnu lepotu i veličinu ovog hrama. Na iznenađenje turskih istraživača i stanovnika istorijskog vizantijskog maloazijskog grada Nikeje ili današnjeg Iznika u provinciji Anadoli, jednog jutra se ispod površine jezera pojavili temelji veličanstvene vizantijske grčke pravoslavne crkve. Iz izveštaja nekih lokalnih listova kao i domaće turske štampe i novina Milijeta i Zamana, prvo što sam shvatio jeste postojanje temelja ove istorijske vizantijske pravoslavne crkve, o čemu su prvi ispričali neki piloti aviona za merenje i kartografiju koji su leteli iznad jezera. Prve reference su stigle od samih Turaka koji su pričali o postojanju velike istorijske crkve iz 4. veka posvećene svetom apostolu Petru, odnosno smatra se da je to bio jedan od prvih velikih hramova koji su krasili ondašnju svegrčku pravoslavnu Malu Aziju. Informacija se odnosila na istorijski objekat koji se nalazi u jezeru na oko 20 metara od obale i dubini od svega 2 metra ispod površine vode. Kako je saopštio predsjednik arheološkog odeljenja za Uludag Univerziteta u Bursi Mustafa Sahin, na tom mestu gde se nalaze ruševine crkve Bazilike, također treba da leže i temelji lokalnog parlamenta iz rimskog doba. Profesor Sahin smatra da je pored rimskog zdanja bila izgrađena i veličanstvena crkva, kao što je prikazana na fotografiji i verovatno je dominirala čitavim regionom. Istorijski podaci nam govore, naglašava turski profesor, da se sa izgradnjom hrama započelo 313. godine neposredno nakon što je hrišćanstvo sa Konstantinom Velikim odnelo pobedu. Ovaj značajni događaj označava početak izgradnje i drugih velelepnih hramova uzduž i popreko po Maloj Aziji u svim gradovima gdje je živjela hrišćanska populacija i u svim rimskim provincijama. Pretpostavlja se da je crkva nakon velikog zemljotresa koji je 740. godine posle Hrista pogodio regiju, potonula u jezero da bi se nakon toliko vremena danas opet pojavila.